Poštovani gledalci, dobroveče, ja sam Biljana Veljović-Boričić, a vi pratite Dnevnik radiotelevizije Novi Pazar. Na samom početku, kao po običaju, da pogledamo najvažnije vesti dana. Završena poseta sandžačke delegacije dijaspori. U Kaselu vođeni plodonosni razgovori sa privrednicima. Predstavnici sandžačke dijaspore u Nemačkoj demantovali pisanja Zukorlićevih portala da je delegacija koja je boravila u Kaselu neadekvatno dočekana. Prema pisanjima Krika, koji je istraživao imovinu Muamera Zukorlića, njegova porodica poseduje brojne nekretnine, firme i profitabilne organizacije. Fudbaleri Jošanice plasirali su se u Srpsku ligu Zapad, pošto su u utakmici poslednjeg kola zone Morava savladali u Kraljevu ekipu Sloge sa 2-1. Sutra sunčano i tropski toplo, posle podne na oblačenje sa kišom. Najviša dnevna temperatura u Novom Pazaru 31 stepen. Želimo da podijelimo sportske uspjehe sa vama i zato... Dobrodošli na Plavo veče. Ovo nije obična noć. Ovo je veče šampiona. Jer je ovo... U najboljoj godini novopazarskog sporta. Bili smo spektakularni. Pobeđivali smo i radovali se zajedno. Predstavit ćemo najbolje naše ekipe jer... Mi smo vaš, a vi ste naš ponos. Za našu i vašu dušu pjevaće Milica Todorović. Ti moje zlato, ti moje zlato. I Mujo Muratović. Hej da si moja, pošto nisi, hej da bar minut, ovdje ti si. Očekujemo vas u subotu sa početkom u 20 sati i 30 minuta na velikoj sceni kod Sebilja. Dobrodošli na Plavo veče. Delegacija iz Sandžaka koju su predvodili gradonačelnik Novog Pazara Nihad Biševac, predsjednici opština Tutin i Sjenica Kenan Hot i Hazvu Mujović, uspešno je završila drugu zvaničnu posetu privrednicima u Nemačkoj poreklom iz Sandžaka. Delegacija čelnih ljudi sandžačkih opština je na velikom radnom iftaru i sastanku sa privrednicima koji je održan u Kaselu razgovarala o pospešivanju već dobrih odnosa i unapređenju međusobne saradnje. Glavna tema sastanka odnosila se na mogućnosti i potencijale Sandžaka te na eventualne investicije koje će uslediti od ljudi iz naše dijaspore. Delegacija Sandžaka koju su predvodili gradonačelnik Novog Pazara Nihad Biševac, predsjednici opština Tutin i Sjenica Kenan Hot i Hazbo Mujović, uspješno je završila drugu zvaničnu posjetu privrednicima u Njemačkoj, porijeklom iz Sandžaka. Delegacija čelnih ljudi sandžačkih opština je na velikom radnom iftaru i sastanku sa privrednicima, koji je održan u Kaselu, razgovarala o pospješivanju već dobrih odnosa i unapređenju međusobne saradnje. Glavna tema sastanka odnosila se na mogućnosti i potencijale Sandžaka, te na eventualne investicije koje će uslijediti od ljudi iz naše dijaspore. Za prvog čovjeka Novog Pazara Nihata Biševca važno je da naši privrednici koji žive i uspješno posluju u Njemačkoj znaju da je gradska uprava tog grada njihov prvi partner i prijatelj prilikom odluke da se kapital stečen mukotrpnim radom u Njemačkoj uloži u Sandžak. Biševac je na radnom iftaru održanom u Kaselu u prisustvu privrednika i naroda porijeklom iz Sandžaka izrazio zahvalnost organizatorima, a posebno privrednicima koji su, kako je rekao Biševac, glavni pokretači ekonomskog razvoja Sandžaka. Možemo biti zadovoljni sa ovim drugim dolaskom u dijasporu, sa ovim sastankom. Možemo reći da je bio veoma uspješan, tako da je na našu radost veliko interesovanje dijaspore za ulaganje u naš kraj. Imali smo razna pitanja, jednostavno pokušali smo da odgovorimo na sve odgovore, da damo konkretno šta ih to čeka ako se odluče da investiraju u bilo kojoj oblasti privrede. Nas raduje da smo tu imali i par Nemaca koji su tu bili, koje su isto postavljali pitanje i koja su jedno od glavnih pitanja je bila stabilnost. Predsjednik opštine Tutin Kenan Hod zadovoljan je održanim sastankom i radnim iftarom te prijedlozima za saradnju koju je pripremila delegacija koju je predvodio, ali i prijedlozima privrednika u Kaselu porijeklom iz Tutina. Hod je posebno zadovoljan što su, kako je rekao, naši uspješni ljudi u Kaselu inicijatori najavljenog bratimljenja opštine na čijem je čelu sa gradom Kaselom, gdje živi veliki broj ljudi porijeklom iz Tutina i okolnih sela. Ali smo došli sa jednom namerom, sa ciljem da pokažemo da mi u Sandžaku pravimo jedinstvo. Došli smo da
pokažemo da nismo došli da se ovdje bavimo politikom, već da ponudimo dobre mogućnosti, dobre potencijale u Sandžaku. A što se tiče samog Tutina, Tutin zaista ima ogromne potencijale u oblasti poljoprivrede, u oblasti drvne industrije, u oblasti građevine i obnovljivih izvora energije. Za predsjednika Skupštine opštine Sjenica Muhedina Fjuljanina, posjeta Njemačkoj i održani sastanci historijski su, jer, kako je rekao Fjuljanin, privrednicima se šalje jasna poruka kada ih posjete i sa njima razgovaraju tri gradonačelnika i predstavnici dvije najjače političke partije u Sandžaku. Ja bi se složio sa mnogima koji karakterišu kao istorijskom, jedno iz razloga što se po prvi put dešava da zapravo trojica gradonačelnika i predstavnici tri lokalne samouprave iz Sandžaka zajedno posjećuju svoju dijasporu, a drugo iz razloga što dvije najjače političke partije također zajednički upućuju poruku svojoj dijaspori da dođu u Sandžak, da ulože svoje sredstva. Narodni poslanik u Skupštini Srbije dr. Momer Bačevac vjeruje da su sastanak i radni iftar u Kaselu protekli konstruktivno sa ciljem da se našim privrednicima i njihovim njemačkim poslovnim partnerima predoče resursi Sandžaka u koje se može uložiti, a koji postaje konkurentan sa ostalim regionima u našoj zemlji. U tom smislu zaista smo željeli da predočimo i našim ljudima i njihovim prijateljima Nemcima koji zaista sa njima surađuju i uverili su se u kvalitet njihovog rada, da je Srbija već postala jedno od centralnih mjesta za ulaganje nemačkih investitora, pa tu vidimo i šansu za ulaganje u Sandžak koji zaista bi mogao u obnovljivim izvorima energije, u zdravoj hrani, da konkuriše svim drugim krajevima Republike Srbije. Domaćin sastanka u Kaselu bio je Safet Gegić, ugledni privrednik porijeklom iz Tutina. On je izrazio zadovoljstvo jer je tokom sastanka dogovoreno da naši privrednici koji žive u tom gradu budu glavni most buduće saradnje opština Sandžaka sa ostalim privrednicima, gradovima u Njemačkoj i potencijalnim njemačkim investitorima. Drago mi je da smo i mi i oni došli do zajedničkog rješenja, da radimo na zajedničkoj izgradnji jednog mosta saradnje između dijaspore i naše domovine. Ima ljudi koji su izjasnili ovdje da će da investiraju u naš kraj, u Sandžaku, u Tutini. U delegaciji, pored čelnih ljudi opština Sandžaka, bili su i narodni poslanik u Skupštini Srbije dr. Momer Bačevac, pomoćnik gradonačelnika Novog Pazara Nihad Hasanović, predsjednik Skupštine opštine Sjenica Muhedin Fjuljanin, pomoćnici predsjednika opštine Tutin Sali Hot i Esad Holić, načelnik opštinske uprave Tutina Adan Šehović, te direktor Kancelarije za dijasporu Muzafer Dragulovčanin. Ranije tokom dana delegacija iz Sandžaka imala je susrete i sa našim privrednicima iz Frankfurta, Offenbaha i Hanaua. A sastanak sa privrednicima i radni iftar koji je održan u Kaselu obeležio je i pokušaj bliskog saradnika Muamera Zukorlića i funkcionera njegove stranke Ljutva Balkana da isprovocira članove delegacije iz Sandžaka te da na sastanku privrednika sa čelnim ljudima sandžačkih opština promoviše politiku Muamera Zukorlića i njegove stranke, što okupljeni nisu dozvolili i zbog čega su i glasno negodovali. Portal Sandžak Press objavio je tekst pod naslovom "Ekskluzivno, dijaspora dočekala na nož SDP-SDA gradonačelnike". Riječ je o pokušaju jednog čovjeka, nikako dijaspore, da radni iftar i sastanak privrednika sa delegacijom čelnih ljudi Sandžaka koji je održan u Kaselu usmjeri u pravcu da se isprovociraju gosti iz Sandžaka te da se iskoriste okupljeni kako bi se od strane jednog čovjeka, odbornika stranke Pravde i pomirenja Ljutva Balkana, promovisala politika te stranke i Muamer Zukorlić. Nezgodna pitanja postavljena delegaciji Sandžaka koje je prenio portal Blizak Zukorliću postavljao je jedino Ljutvo Balkan i to, kako primijetiše i naglas rekoše okupljeni, unaprijed pripremljena u Beogradu ili Novom Pazaru u zavisnosti gdje je bio onaj komu ih je i poslao. Delegacija iz Sandžaka više puta je na skupu naglasila da nisu došli da razgovaraju o politici, već da se našoj dijaspori predoče potencijali i razgovara o mogućnostima ulaganja u rodni kraj. No, na svako pitanje Balkana uslijedio je odgovor, nakon čega su okupljeni gromoglasno aplaudirali, dajući do znanja i Balkanu i onima koji su ga poslali, da u dijaspori njihova politika i propaganda nemaju podršku. Gospodin Ljutvo Balkan postavlja sljedeće pitanje za gradonačelnika Nihada Biševca. Zašto su tako reagovali na hapšenje našeg brata Ferhana Sejdovića
kad je priveden i doveli ste opet tu medijsku kuću što blati i uspešne Bošnjake, a nisu reagovali na hapšenje Meha Umerovića. Pošto ste sad suglasni te medijske kuće, tražimo odgovor od vas, gradonačelniče, to ste radili isto sa Iljazom Kurtanovićom, a kad se završilo u njegovu korist, niste jednu jedinu reč što objavili. Prvo da kažem da nije tačna informacija da sam ja vlasnik, suvlasnik radiotelevizije, regionalne radiotelevizije. Tako da je to privatna, kad sam došao na funkciju, više nisam ni suvlasnik, akcije su ustale, to je privatna kuća. Jednostavno, kao što je televizija, bilo koja televizija, to je njihova uređivačka politika. Da li se mi slažemo s tim, ne slažemo? Mislim da je to pitanje više za direktore i vlasnike radiotelevizije, regionalne radiotelevizije. Hvala vam. Ova ista kuća pratila svaku akciju vezano za izgradnju bilo kog, ne samo džamije, nego bilo kog kluba u kome su okupljali Bošnjaci na svaki vaš poziv. A ona je medijska kuća koja prenula, ja ću da završim sa ovim i ne bih ulazio u polemiku, prenula je samo izveštaje medija iz Nemačke. Meni je žao što se to desilo mene privatno, ako neko kaže i Farhan je moj rođak, eto da znate, žao mi je privatno što mu se to desilo, žao mi je tih radnika, ali i kod davanja izjava i za regionalnu televiziju, za bilo koju drugu kuću, pošto nisu snimci regionalne televizije poslužili istražnim organima u Nemačkoj za to, nego neke druge televizije, a što se tiče medijske kuće, regionalne televizije i dalje, bez obzira ko od vas, kome pripada, kad god bude radio nešto što je dobro za Bošnjake, nešto što je dobro za dijasporu, nešto što je dobro za naš narod u Sandžaku, pozovite, doće vam 10 dinara nadoknade. Toliko oko regionalne televizije, a prenula je ono što su prenuli samo nemački mediji. Sljedeće pitanje takođe postavlja gospodin Ljubo Balkan. Pitanje ide za gospodina Maša Horta. Izjavio je medijima Tutina prije par dana da su zaposlili zadnjih 3 godine 1700 ljudi. Da nam objasni gde su te osobe zaposlene, u koje ustanove, statistika pokazuje drugo, zaposlene je samo 91 ljudi, a oko 90 penzionisani i otpušteni. Posla ima ko hoće da radi. Drugo je što su naši mladi ljudi otišli, pa nas političke partije, neću da ulazim u to, optužuju za to što nam je omladina otišla. Upravo ta omladina je večeras ovde. Ja se ponosim na tu omladinu i ponosim se na to što jeste naša omladina zaradila. Odnosno, ono kao što si malo prije gospodine Edis rekao, da to više, da sad više imamo šefova nego radnika, to je zaista ponos i Tutina i Sandžaka. Znači, i ovo su radnici, ovo je postavljeno. Sljedeće pitanje takođe ide od gospodina Ljuta Balkana za Muamera Bačevca. Zbog čega u Skupštinu reaguje negativno kad poslanici doktora Muamera Zukorlića, doktor Jahja Ferhatović, zatraže nešto za narod u Sandžaku i protiv je toga što oni se bore za svoj narod, a ne reaguje na provokacije drugih poslanika iz drugih stranki. Drago mi je što je postavljeno pitanje. Mi imamo danima i mesecima kampanju u Novom Pazaru da gradska uprava i ovaj ovde čovek, kojeg mnogi ovde znaju, kojem ne možete da zamerite poštenje i čast, da je on protiv zatvaranja kockarnica u Novom Pazaru i svi mi, što je apsolutna neistina i laž. Jer gradska uprava i grad Novi Pazar ne može ništa da učini osim da nametne određene takse za firmarinu, one firme. Ono i ništa drugo. I mesecima ljudi znaju, baš ti koji traže podršku, da je pravo mesto Skupština Republike Srbije, predlaganje novog zakona, ne. Oni to ne čine, nego hoće da dozvole ne daje grad Novi Pazar, nego daje Republika Srbija sa svojom poreskom upravom. Ovaj čovjek i mi nemamo s tim nikakve dodirne tačke. Kamo sreće da imamo? Jer mislite da se mi zalažemo za kockarnice? Jer mislite da mi nemamo decu? Jer mislite da smo mi nemuslimani? To nije nikakva inicijativa, nego želja da se mi oljagamo
i predstavimo prije svega vama kao takvi. A mi takvi nismo, niti smo bili, niti ćemo biti. A garant toga jeste naša pobjeda. Imenovali smo Meha Mahmutovića, direktora bolnice, koji je izuzetno vispran i sposoban čovjek. Mi ćemo u Pazaru napraviti kliničko-bolnički centar. Od vas samo tražimo da pare ne tražimo od nikog. Možemo mi vama kako da platimo. To nikakav problem nije. Ali od vas tražimo da nam pomognete u znanju, u savjetima, jer očigledno da ste vi bolji dio bošnjačkog naroda. Vi imate i više hrabrosti i više želje za radom od nas. I molim vas da dođete u svoj rodni kraj, da pokrenete svoj rodni kraj i da pomognete i vašoj rodbini dole i svima nama. I dođite da upravljate gradom, ljudi, da evo, otvaramo vam vrate, evo ja ću se povući. Slobodno dođite, buru. I molim još jednom vas, molim modulator. Mi se zalažemo za istinu i borimo se na tom putu. I uvijek ćemo pobediti. To nije sporno. Zato što smo mi iskreni. I ovo čitanje tuđi pamfleta i pitanja nema meru. Nismo vaši gosti, nismo gosti Skupštine Tutina. Kompletan sastanak delegacije iz Sandžaka sa privrednicima u Kaselu emitujemo u utorak nakon dnevnika. Porodica Gegić iz Kasela otvorenim pismom izrazila je ogorčenost zbog pokušaja portala Sandžak Press da jedan važan i konstruktivan sastanak između predstavnika sandžačkih opština i privrednika dijaspore minimizira i prikaže u lažnom svetlu. Ne dozvolimo da nas zavade, radimo na bratstvu i jedinstvu i pokušajmo da investicije usmerimo ka Sandžaku, poručuju Gegići. Cenjena braćo i sestre, visoka delegacija iz Sandžaka, predvođena gradonačelnikom Novog Pazara Nihatom Biševcem, predsjednikom opštine Tutin Kenanom Hotom i predsjednikom opštine Sjenica Hazbom Ujevićem, još jednom se u ovoj godini odazvala našim pozivima, te zvanično posjetila dijasporu i naše privrednike koji su poreklom iz Sandžaka. Za naše goste u Kaselu organizovan je radni juftar na temu poboljšanja odnosa i unapređenja saradnje dijaspore i Sandžaka, kao i načini za investiranje u rodni kraj. Sastanku, koji je od strane dijaspore ocenjen kao veoma uspešan, konstruktivan i plodonosan, pored delegacije iz Sandžaka privrednika iz Nemačke, prisustvovali su i predstavnici grada Kasela. Ovom prilikom iskazana je i želja da se Kasel i Tutin pobratime. Dijaspora je u ovim mubarek noćima suočena sa velikim brojem lažnih informacija i montiranih videomaterijala od strane pojedinih zlonamernih portala, pa se s razlogom pitamo da li smo boravili na istom radnom juftaru. Širenje lažnih vesti, pored obmanjivanja javnosti, ima za cilj i narušavanje pozitivne slike koju su svojim zajedništvom i iskrenom željom da se pomogne Sandžaku kreirali naši političari na ovom sastanku. Radni juftar bio je bratski čin, organizovan u Allahovo ime, sa iskrenim nijetom da se politički neutralno razgovara i investicijama doprinese boljitku opšteg stanja u Sandžaku. Sastanak je bio otvoren za konstruktivna pitanja, ali su postavljena i ona privatnog karaktera koja se nisu odnosila na teme predviđene programom. Na sva pitanja uvaženi gosti odgovarali su adekvatno i detaljno. Pojedini portali su odgovore uvaženih predsjednika sandžačkih opština isekli i montirali na taj način da bi se gledaocu prikazala pogrešna slika onoga što je zaista rečeno. Umjesto da pričamo o bratstvu i jedinstvu, ljudi su spremni da šire smutnju među braćom i to u mjesecu Ramazanu. Cilj ne opravdava sredstvo, tako da smo ogorčeni da se zarad sitnih političkih poena ovako važan i plodotvoran sastanak minimizira i predstavi u lažnom svetlu. Ne dozvolimo, braćo, da nas zavade. Radimo na bratstvu i jedinstvu i pokušavajmo da investicije usmerimo ka Sandžaku i tako zaslužimo Allahovo zadovoljstvo, a ne kaznu. Nama su svi gosti dobrodošli, nezavisno od njihove političke pripadnosti. Svi smo braća i tako treba da ostane. Nadamo se da će radiotelevizija Novi Pazar kompletnim snimkom prikazati tok sastanka i pozitivnu atmosferu koja je vladala tokom radnog iftara. U potpisu porodica Gegić.
Imovina Muamera Zukorlića bila je predmet najnovijeg istraživanja novinara Centra za istraživanje kriminala i korupcije. Prema pisanjima Krika, porodica Zukorlić poseduje brojne nekretnine, firme i profitabilne organizacije. Ono na što posebno ova ugledna novinarska kuća ukazuje jeste da je većina izgrađena bez dozvola. U biografiji Muamera Zukorlića, koju je objavio Krik, navodi se da je on kontraverzni verski lider i političar poznat po oštroj retorici. Zukorlić je 2002. godine osnovao Internacionalni univerzitet u Novom Pazaru i bio njegov prvi rektor i dugogodišnji predsjednik. Univerzitet ima dozvolu za rad, ali ne i akreditaciju. Zukorlić je osnovao i Bošnjačku kulturnu zajednicu 2009. U jednom od intervjua u februaru 2012. rekao je: "Opasan sam i radikalan zato što nisam poltron vlasti." Kasnije iste godine na iznenađenje javnosti kandidovao se za predsjednika Srbije. U izbornu trku ušao jer je, kako je tada govorio, smatrao da su država i društvo na ivici propasti i da treba ponuditi program spasa prihvatljiv za sve građane. Krik navodi da dok je bio muftija, Zukorlić je među svojim telohraniteljima imao osobe osuđivane zbog pokušaja ubistva i nedozvoljenog nošenja oružja. U intervjuu za Krik on kaže da su to bili čestiti ljudi, a to što su nosili oružje bez dozvole objasnio je da mu je tada njegova bezbjednost bila bitnija. Sredinom 2016. nakon što se odrekao funkcije verskog vođe, izabran je za narodnog poslanika. Krik zapaža da Zukorlić na sednice skupštine dolazi u pratnji džipa, zatamljeni stakala i nekoliko telohranitelja. Zukorlić novinarima Krika nije želeo da kaže ko su ljudi koji su sada u njegovom obezbeđenju i kome pripadaju kola iz pratnje, negirajući da su u pitanju ljudi iz kriminalnog miljea. Iako je osnivač univerziteta, to nije predstavljalo zakonski problem da bude postavljen za predsjednika Skupštinskog odbora za obrazovanje. "Podržavam ovu vlast, ali neću biti poltron i klimoglavac", izjavio je Zukorlić u januaru 2018. godine. Pred lokalne izbore u Beogradu, koji su održani u martu 2018. godine, preimenovao je svoju stranku Bošnjačku demokratsku zajednicu Sandžaka u stranku Pravde i pomirenja. Zukorlić je sa porodicom kao i posredstvom fondacije koju je osnovao posjeduje nekoliko nekretnina u Novom Pazaru. Neke od objekata porodica Zukorlić izgradila je bez potrebnih dozvola. U centru grada Islamska zajednica u Srbiji ilegalno izgradila objekat u sklopu Fakulteta za islamske studije. Gradska građevinska inspekcija je tražila njegovo rušenje zbog nelegalne gradnje, ali je policija koja je trebala da asistira u rušenju to odbila iz bezbednosnih razloga. Braneći nelegalnu gradnju, Zukorlić je rekao da Islamska zajednica u više navrata podnosila zahteve, ali da 23 godine nije dobila ni jednu građevinsku dozvolu od gradskih vlasti. "Poručujem da niko ne krene u rušenje, jer ako krene imaće problema", zapretio je Zukorlić gostujući u emisiji Kaži prst na televiziji B92. Nelegalnu dogradnju Internacionalnog univerziteta u Novom Pazaru Zukorlić za Krik pravda rečima da jedno bezakonje rađa drugo bezakonje. Doktorirao je 2017. godine na svom univerzitetu. Kao mesečna primanja, u koja je Krik imao uvid, su nešto više od 100.000 dinara. Međutim, imovina koju posjeduje Muamer Zukorlić, njegovi članovi mnogobrojne porodice, je velika. Stanovi, kuće u gradu i orlju, firme, organizacije koje su u vlasništvu supruge, sina, brata, oca. Samo je deo imovine koja se nalazi u vlasništvu porodice Zukorlića, koju je naveo Krik. Prema pisanjima Krika, u vlasništvu Muamera Zukorlića je samo stan 79 kvadrata, koji, kako se navodi, nije upisan u katastar. Njegova supruga Elma Elfić posjeduje kuću u kvadrature od 430 kvadrata vrednosti oko pola miliona evra. Nekretinu je kupila od Faruza Crnišanina, koji je i fondaciji Muamera Zukorlića prodao imanje u okolini Novog Pazara. Na adresi kuće Elma je registrovala svoju računovodstvenu agenciju Muamer Zukorlić fondaciju, a njegov brat firmu. Brat Muhamed Zukorlić posjeduje stan od 70 kvadrata vrednosti oko 65.000 evra. Prema katastarskim podacima stan nema upotrebnu dozvolu. Brat Muamera Zukorlića posjeduje i zemljište u Novom Pazaru u vrednosti oko 120.000 evra. Muamer Zukorlić je kupio sredinom 2015. godine zemljište u blizini Rajčinović banje, udaljene oko 10 km od Novog Pazara. Zemlju koja se u katastru vodi na tri odvojene parcele kupio je od nekoliko osoba iz Novog Pazara za 10.000 evra, piše u ugovoru. Na njoj je izgrađeno nekoliko nelegalno izgrađenih objekata. Nekoliko objekata u selu Orlje u vlasništvu su oca Muamera Zukorlića Mehdije, koji su prema podacima katastra izgrađeni bez dozvole. Većina ovih objekata, zbog toga što nisu uknjižena, nisu poznate cijele kvadrature. Zukorlićev otac vlasnik je i nekoliko parcela u selu Orlje. Mufti fondacija, REF-REF, Internacionalni univerzitet u Novom Pazaru, Zoom Invest, Elmas Group, Razvojno edukativno društvo, Sandžačko udruženje novinara, samo su neki od organizacija koje se dovode u vezu sa Muamerom Zukorlićem, a čiji su vlasnici članovi njegove porodice.
Zanimljivo je da je brat Muamera Zukorlića Muhamed, direktor kompanije za obezbeđenje Berg, čiji je vlasnik Mešihat islamske zajednice u Srbiji. Kako navodi Krik, firmu je prvobitno osnovala Maja Karajlo Stamenov, koja u novembru 2007. ustupila Esadu Nuroviću iz Novog Pazara. Početkom 2009. godine Nurović je firmu poklonio Mešihatu islamske zajednice u Srbiji, dok je brat Muamera Zukorlića postavljen da njome upravlja. Sedište kompanije je u centru Novog Pazara. Radnici ove agencije rade u obezbeđenju institucija koje su bliske islamskoj zajednici u Srbiji. Zukorlić je za Krik potvrdio da su zaposleni kompanije Berk radili kao njegovi lični telohranitelji dok je bio muftija. Krik je napravio imovinsku kartu i predsjednika Bošnjačkog nacionalnog vijeća Sulejmana Ugljanina i gradonačelnika Novog Pazara Nihata Biševca. U emisiji Agrokaravan, koja je prikazana na Agroteleviziji, predstavljen je Novi Pazar sa posebnim akcentom na privredu i proizvodne potencijale koje pruža grad. Turizam, ugostiteljstvo, voćarstvo, trgovina samo su neke od privrednih oblasti koje su istaknute kao prednosti grada. Agrokaravan predstavio je svojevrsnu ličnu kartu Novog Pazara, njegov trgovački duh, što sugeriše i samo ime grada. Gledaocima iz čitave zemlje približeno je kako su novopazarski poljoprivrednici pronašli ključ udruživanja i kako su pospješili svoju efikasnost kroz korišćenje zajedničkih mašina. Ribnjak Vojin Popović prikazan je kao primjer koji potvrđuje tvrdnje stručnjaka da uzgoj kalifornijske pastrnuke može biti razvojna šansa. Istaknuti su potencijali razvoja svakog vida turizma, ali i specifičnosti samog terena. Analiziran je ekonomski aspekt uzgoja stoke, ali je naglašeno da se posljednjih godina poljoprivrednici u Novom Pazaru sve više odlučuju za voćarstvo. Javnost se upoznala sa uspješnim uzgajivačima pčela koji se ovim poslom bave nekoliko decenija. Gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac podsjetio je na priznanje izuzetne turističke destinacije Evrope koje ima grad, ali i na važnost infrastrukturnih projekata za razvoj grada i za buduća ulaganja. Ohrabrilo nas je i to je budućnost ovoga kraja, pre svega prolazak autoputa koridor 11 koji prolazi preko Pešteri na 20 km od Novog Pazara. Znamo da su do sada sve investicije koje su bili u Srbiji su se kretale preko 90% investicija strani i domaće je bilo 20 km od autoputa. Sa prolaskom tog autoputa i renoviranjem, u stvari izgradnjom puteva Novi Pazar Tutin, Novi Pazar Sjenica, sigurno će se to promeniti i da ćemo biti interesantni i za investitore. Nezaobilazna tema emisije bile su tajne novopazarskih specijaliteta suđuka, mantija i ćevapa. Predstavljeni su spomenici kulture. U emisiji je istaknuto da je Novi Pazar jedinstveni multietnički prostor na kom se sreću zapadna i istočna civilizacija, a to je sagledano kroz rad Novopazarskog muzeja i zaostavštine koja se čuva. Rektori Univerziteta u Tuzli i Državnog univerziteta u Novom Pazaru, profesor dr. Nermina Hadžigrahić i profesor dr. Miladin Kostić, potpisali su danas sporazum o akademskoj saradnji ovih visokoškolskih ustanova. Realizacija sporazuma očekuje se početkom nove školske godine. Ovim sporazumom, potpisanim u rektoratu Državnog univerziteta, predviđena je razmena nastavnika, istraživača, studenata i drugog osoblja radi predavanja poseta i razmene iskustava. Također, sporazum omogućava organizaciju zajedničkih studijskih programa, zajedničko organizovanje konferencija, kongresa, seminara, kurseva, letnjih škola, radionica i drugih formi saradnje od obostranog interesa. U centru pažnje bi trebala biti možda razmjena između nastavnika i studenata, između naših univerziteta koji imaju slični studijski programa. Zašto ne razmišljati i uspostavljanju nekih zajedničkih studijskih programa, možda drugog ili trećeg ciklusa, organizovati neki zajednički skup za početak, a onda sve ono što dalje ta saradnja nam nudi. Mogućnosti su zaista jako velike. Univerzitet u Tuzli za nas je vrlo interesantan. Ima dosta sličnih i zajedničkih studijskih programa, a također mislim da i jedan i drugi univerzitet imaju neophodnu potrebu za uspostavljanje razmene i čvršće saradnje u oblasti nekih zajedničkih projekata.
Rektor Kostić je istakao da očekuje da će realizacija sporazuma započeti uskoro i da je početkom naredne školske godine planirana uzvratna poseta Univerzitetu u Tuzli. On smatra da postoji prostor i za angažovanje na zajedničkim naučnim projektima i da će tada biti konkretizovani planovi dve visokoškolske ustanove. Učenici petog razreda osnovne škole Desanka Maksimović osvojili su prvo mesto u kategoriji najbolji dečji film na međunarodnom festivalu Kreativna čarolija, koji je održan u Banji Vrujici. Uspeh je motivisao učenike da razvijaju svoju kreativnost, ali i da nastave sa takmičenjima. Osnovna škola Desanka Maksimović predstavila se filmom pod nazivom Nebo nije granica, kog su snimili učenici uz podršku i smjernice nastavnika. Oni su bili najbolji u konkurenciji od 150 dječjih filmova iz Bugarske, Rumunije, skandinavskih zemalja i zemalja u regionu. Kako učenici, tako i nastavnice Belma Halilović i Timka Malić, zatim logoped Denisa Curić, veoma su ponosni na rezultate. Mogu da vam kažem da je to bilo jedno opšte oduševljenje, a inače učiteljica Željana Radojčić je jedna od 50 najboljih nastavnika u svijetu. Ona je taj tvorac te kreativne čarolije, a zajedno sa njom je i Leontina, inače poznato medijsko ime. I mi smo dobili sve komplimente. Samo da kažem da je u okviru žirija bilo 5 najboljih nastavnika iz svijeta i ako smo po njihovom mišljenju bili kvalitetni, onda nemamo neki veliki razlog da budemo baš pretjerano skromni. Podršku timu koji je radio film dao je grad Novi Pazar. Istim filmom, kako je najavljeno, mladi će se predstaviti na KREF-u, Međunarodnom festivalu đačkog kreativnog filma. U dnevniku govorimo i o sportu. Novopazarac Amel Đakovac osvojio je bronzanu medalju u disciplini 3000 metara na prvenstvu Balkana za mlađe juniore i juniorke u Istanbulu. Među 8 srednje prugaša reprezentativac Srbije ostvario je rezultat od 8 minuta 57 sekundi i 73 stotinke. Kod mlađih juniorki Amra Terzić zauzela je 8. mesto na 1500 metara u konkurenciji 11 atletičarki sa 4 minuta 54 sekunde i 60 300-tinke. Na šampionatu Balkana u Turskoj nastupilo je po 16 muških i ženskih selekcija, a Srbiji je pripalo 4. mesto u obe konkurencije. A najlepše vesti iz Kraljice sportova stigle su minulog vikenda iz Sarajeva i Huelove. Bacač kugle iz Sjenice Asmir Kolašinac pobedio je na mitingu u Sarajevu daljinom od 20 metara i 48 centimetara, čime je potvrdio normu za ovogodišnje evropsko prvenstvo u Berlinu. Bivši evropski šampion kaže da je sve išlo po planu i da je zadovoljan jer je imao još hitaca preko 20 metara i jedan blizu 21 metra koji je bio prestup. Kolašinac je najavio da će sada sve podrediti pripremama za šampionat u Berlinu. Drugo mesto u Sarajevu pripalo je Mesudu Pezeru iz Bosne i Hercegovine sa 20:41, a treće njegovom reprezentativnom kolegi Hamzi Aliću sa 20:21. I Novopazar Kamela Terzić potvrdila je normu za evropsko prvenstvo u Berlinu koje je na programu od 7. do 12. avgusta, pošto je u trci na 1500 metara na klasik mitingu u Španskoj Uelvi ostvarila vreme od 4 minuta 10 sekundi i 22 stotinke. Reprezentativka Srbije i studentska šampionka sveta u konkurenciji 18 atletičarki zauzela je 6. mesto, a kriterijum za nastup na kontinentalnom šampionatu u Nemačkoj nadmašila je za sekundu i 78 stotinki. Pobedila je Marta Perez iz Španije sa 4 minuta 7 sekundi i 10 stotinki ispred 43 stotinke sporije Kenijke Winfreden Zise i treće plasirane Margherite Magnani iz Italije, koja je imala rezultat od 4 minuta 7 sekundi i 88 stotinki. Fudbaleri Jošanice plasirali su se u Srpsku ligu Zapad. Izabranici Kenana Kolašinca su do posljednjeg minuta u neizvesnom duelu posljednjeg 30. kola zone Morava savladali u Kraljevu ekipu Sloge sa 2-1. Srpska liga! Potpuno zasluženo, Jošanice šampion zone Morava sa 70 bodova, dok je drugoplasirano Takovo iz Gornjeg Milanovca osvojilo 69. Pazarski kolektiv je tokom sezone ostvario 22 pobede, 4 nerešena ishoda i 2 poraza. Ovo je niz bio neverovatnih pobeda, pobeda koje su kao kristal čiste. U ovoj sezoni smo stvarno u ovom drugom delu po meni dominirali. Došao je taj trenutak istine kad sam doživeo po drugi put za svojih 29 godina da uđem sa ekipom u viši rang.
U 35. minutu golman Jošanice Vladimir Dizdarević nije imao izbora. U svom kaznenom prostoru srušio je kapitena Sloge Đorđa Filipovića koji je preuzeo odgovornost i doveo Slogu u vođstvo. U prvom narednom napadu gostiju usledila je akcija Elmina Marukića i Ertana Marovca, čiju je asistenciju krunisao Sadin Smajović za 1-1. Dali smo sve od sebe, pokazali svoj kvalitet, zasluženo mislim da smo ušli veći rang. Igrao se pred poslednji minut kada Ervin Kurti, posle maestralnog dodavanja Seada Hadžibulića iz vazduha, postavio konačnih 2-1 i doneo Jošanici i njenim simpatizerima veliko slavlje. Bog nas pogledao s jedne strane, radili smo skoro godinu, danas smo radili sa šefom, nismo stajali, ono što se kaže, dan noć po tri treninga, prešli smo mnogo jaki, pripremi sa šefom. 13 pobjeda, 14 utakmica, jedna rešena je. Tako da, videli ste sami, idemo dalje, napadamo cvajtu možda, popularno. Utakmicu na gradskom stadionu u Kraljevu pratilo je oko 400 gledalaca, među kojima je bilo i oko 200 simpatizera Jošanice. Znali smo da kaznimo taj, kad je najslađe bilo u kraju utakmice, znali smo, imali smo još par šansi, ali kad je najslađe, došla je ta pobjeda. I ja mislim da je to jedna kruna. Iz zone Morava ispao je poslednje plasirani Ovčar iz Markovice koji je osvojio 20 bodova, dok će pretposlednja Kragujevačka Sušica sa 24 boda igrati u baražu za opstanak. A kadeti Asa pobedili su u revanšu prvog kruga baraža ekipu Sloge iz Petrovca na Mlavi sa 2-0, pa će se za plasman u Kadetsku ligu Srbije boriti sa fudbalerima Užičke Slobode. Kadeti Asa su na pragu ulaska u kvalitetnu ligu Srbije. U uzvratnoj utakmici baraža protiv Sloge iz Petrovca na Mlavi zabilježili su pobjedu od 2:0 i primakli se na samo korak do cilja. Krenuli su ofanzivno domaći, međutim falila je koncentracija u završnici napada. A onda su se rasprečkali gosti. Živanović dva puta drma okvir gola. Onda je uslijedila sjajna intervencija Mulamuratovića da bi minut kasnije i Lekić sjajnim šutem ponovo uzdrmao prečku. Promjene rezultata do kraja poluvremena ipak nije bilo. U nastavku igre kao da je na teren izletao neki drugi as. Opasna, organizovana, majstorska igra i već u 7. minutu nastavka poslije odlične akcije Vahid Mehović donosi veliku radost asovima. Nedugo zatim nova akcija asa. Brunčević upućuje centaršut sa centra. Najsnaleživiji u šestestercu gostiju Bronja i praktično golom rešava pitanje pobjednika ovog meča. Međutim, nagazili su do kraja domaći, bilježimo i ove dvije prilike kapitena Goruždića i ovo zavarivanje prečke i stative po najboljeg na terenu Brunčevića. Sjajna utakmica za Asovce koji će već u srijedu igrati prvi meč finala baraža Užicu protiv Slobode, a onda nas očekuje spektakl u nedjelju u Šutenovcu u uzvratnoj utakmici. Karatisti novopazarskog Feniksa osvojili 17 medalja, od toga 4 zlatne, 6 srebrnih i 7 bronzanih na međunarodnom turniru u Priboju. Još jedna priča iz sporta. Učenici osnovne škole Ćamil Sijarić pobednici su turnira u malom fudbalu, kojim je na novopazarskom rekreativnom centru stavljena tačna na prvu sezonu projekta Sport u škole. Drugo mesto pripalo je ekipi Vuka Karadžića, a treće Rifatu Burđoviću Tršu. U finalu takmičenja dečaka uzrasta od 1. do 4. razreda osnovnih škola Ćamil Sijarić je slavio protiv Vuka Karadžića sa 4-1. MK Bugarić iz Sportskog saveza ocenila je da je projekat Sport u škole opravda očekivanja. Uključeno 11 škola, odnosno 10 škola i jedna predškolska ustanova. Danas su sa nama svi, uzeli su učešće na ovom turniru. Ovo je na neki način i završnica. Projekat je podržao grad Novi Pazar. Ovim putem bi se zahvalili gradonačelniku koji je uvek tu uz nas i podržava Savez za školski sport. Upošljeno je 8 nastavnika sa zavoda. Oni će, nadam se, i sledeće godine sprovoditi sport u škole. Šta je karakteristično za ovaj projekat, to jeste da deca od 1. do 4. razreda budu što više fizički aktivna. Projekat Sport u škole bio je u potpunosti besplatan za sve polaznike. Sutra sunčano i tropski toplo, kažu prognostičari. Posle podne i uveče očekuje se na oblačenje sa kišom. Najviša dnevna temperatura, kako meteorolozi kažu, u Novom Pazaru iznosiće 31 stepen.
U utorak u našoj zemlji sunčano i tropski toplo. Posle podne u jugozapadnim, a uveče i na severu i zapadu, očekuje se jači razvoj oblačnosti, ponegde i ređa pojava lokalnih pljuskova sa grmljavinom. Vetar slab do umeren promenjivog pravca. Minimalna temperatura od 16 do 21, maksimalna dnevna od 31 do 36 stepeni. U Novom Pazaru najviše 31. U sredu i dalje tropski toplo, ali uz povećanje oblačnosti ponegde sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom. I za kraj dnevnika da čujemo još jednom najvažnije vesti dana. Završena poseta sandžačke delegacije dijaspori. U Kaselu vođeni plodonosni razgovori sa privrednicima. Predstavnici sandžačke dijaspore u Nemačkoj demantovali pisanja Zukorlićevih portala da je delegacija koja je boravila u Kaselu neadekvatno dočekana. Prema pisanjima Krika, koji je istraživao imovinu Muamera Zukorlića, njegova porodica poseduje brojne nekretnine, firme i profitabilne organizacije. Fudbaleri Jošanice plasirali su se u Srpsku ligu Zapad, pošto su u utakmici poslednjeg kola zone Morava savladali u Kraljevu ekipu Sloge sa 2-1. Sutra sunčano i tropski toplo, posle podne na oblačenje sa kišom. Najviša dnevna temperatura u Novom Pazaru 31 stepen. Pratili ste dnevnik Radio Televizije Novi Pazar. Hvala za pažnju i želimo vam prijatno večer.